Nastavljamo medicinske teme kao što smo I najavili pre reklama. Četvrti međunarodni simpozijum pod nazivom Regenerativna medicina, tkivno I genetičko inženjerstvo održat će se sutra, 13. oktobra, u Kristalnoj sali hotela Hyatt. Tim povodom naš gost je dr. Vuk Devrnja, ginekolog. Dobar dan, dobro nam došli. Dobrodošli. E sada, pošto možda ovaj naslov samog simpozijuma zvuči komplikovano za naše gledalce, ajde nam na samom startu objasnite šta je regenerativna medicina, čim se ona bavi. Regenerativna medicina je jedan mladi ogranak medicine koji je relativno skoro nastao I uglavnom je koncentrisan na terapiju matičnim ćelijama najviše. Možda I s punim pravom matične ćelije jer su one naš graditeljski materijal. Mi smo svi od njih nastali I dan danas ih svi mi imamo u našem organizmu I svaki dan se one bore protiv svih šteta koje mi našem organizmu nanesemo. Tako da je uglavnom regenerativna medicina orijentisana u tom smeru, međutim naravno postoji I drugi ogranci medicine koji se tom specijalizacijom bave, tu ima I genetičkog inženjerstva I tkivnog inženjerstva koje je takođe uključeno u ovu celu priču. Koliko mi znamo o matičnim ćelijama? Nažalost, mi smo relativno malo informisani I slabo informisani o matičnim ćelijama. Matične ćelije su prvi put otkrivene pre 60 godina, u Torontu I ove godine smo imali jednu proslavu pod tim povodom. Pre 30 godina su matične ćelije prvi put upotrebljene u kliničkoj terapiji, s tim da mi nismo znali da su to matične ćelije. Tek od pre 20 godina mi znamo da su to matične ćelije koje su pomogle u lečenju I od tog momenta nastupa taj veliki bum u istraživanju I u kliničkoj aplikaciji terapija matičnim ćelijama, gde danas imamo preko 100 oboljenja koje se mogu lečiti ili u kojima se koristi terapija matičnim ćelijama, tako da uglavnom su to hematološko oboljenje, leukemije I tako dalje. Širok je pojam bolesti, čitamo o tome I u novinama, informišemo se na internetu, ali se takođe pitamo koliko se kod nas to primenjuje u kliničkom lečenju. Pa mi smo vrlo rudimentarni po tom pitanju, znači naša medicina I regenerativna medicina u Srbiji je prilično rudimentarna, najveći korak je napravio profesor Bela Balint, imali smo relativno skoro priliku da čujemo da je profesor Miodrag Ostojić bio član I deo jedne međunarodne studije koja je vršila mapiranje srčanog mišića posle infarkta miokarda I onda aplikacije terapije matičnim ćelijama u srčani mišić. Ali van toga mi vrlo slabo imamo informacije o tome, sporadični su slučajevi gde se to radi, a verovatno je to I razlog što mi u suštini u ovom momentu nemamo javnu banku matičnih ćelija, a nadamo se da će se to uskoro desiti, da će se otvoriti javna banka matičnih ćelija I to će značajno poboljšati celu sliku. Bilo je najava, nadamo se da će se ovi rokovi pomereni ispoštovati. Na sutrašnjem simpozijumu bit će dosta gostiju iz inostranstva koji su imali tu mogućnost da možda imaju šire obrazovanje od naših lekara koji nisu mogli da odlaze u inostranstvo I primene znanje. Ko će sve doći I kakve će to posledice imati po pacijente? Znači, mi smo se ove godine na našem simpozijumu odlučili da se koncentrišemo na kliničku primenu. I najveći deo predavača koji će sutra biti prisutni jesu upravo ljudi koji se bave kliničkom primenom terapije matičnim ćelijama. Od profesora Bele Balinta, koji je I naučni predsednik našeg kongresa, preko doktora Krištofa Štama, koji je kardiolog iz Berlinskog instituta za srce, dolazi nam profesorka Lorenza Lazari iz Milana. Znači, brojna uticajna imena u ovom polju I mi smo se potrudili da pokrijemo što veći dijapazon. Znači, od hematologije do plastične hirurgije dolazi nam dr. Roger Amar, koji radi u Londonu I u Marbeji, koji praktično koristi matične ćelije u plastičnoj hirurgiji, rekonstrukciji koštanih struktura I mišićnih struktura na licu. Tako da, uticaj kako profesionalni, tako I za širu populaciju bi trebao da bude priličan, jer će ovo biti praktično jedna prva prilika gde će ljudi moći da vide zašto se to zaista koristi, kojim putem regenerativna medicina, tkivno I genetičko inženjerstvo napreduju. Mi ćemo imati I predavanja koja su više orijentisana na onaj eksperimentalni deo, znači predavanje iz farmakogenomike I jedna od metoda koja se zove FISH, znači to je imunofluorescentna diagnostika. Znači, trudili smo se da pokrijemo što više, da bude interesantno I za laičku populaciju I za onu potpuno profesionalnu populaciju I nadamo se da ćemo biti posvećeni, jer ovo je zaista nešto što mi tradicionalno četvrti put radimo I nadamo se da ćemo I sledeće niz godina to moći da radimo.
Hvala vam na gostovanju. Mi verujemo da će za laičku populaciju najinteresantniji biti trenutak kada se sve krene primjenjivati u našim klinikama i u okviru lečenja. Dakle, sutra je taj simpozijum u HHC, što je samo dokaz da lekari uče ceo život kod vas. Tako je, tako je. Koliko godina se studira. Dobro, hvala vam puno na gostovanju. Nastavljamo dalje, imamo još